Ja bih volio da nam kolega koji je direktor, vršila s dužnosti direktora investicione razvojne banke, kaže kakvi su efekti kredita koje investicione razvojna banka plasirala u privredu Republike Srpske. I ono što nas najviše zanima, da li je investicione razvojna banka Republike Srpske bankomat vladajuće stranke? Da li je tačno da su sredstva za oglašavanje, promociju u medijima povećane 20 puta na nekoliko stotina hiljada maraka, 500-600 hiljada, i da će biti dati novci jednoj firmi koja će voditi internet kampanju SNSD-u? I zbog čega investiciono razvojna banka juče ili prije par dana donijela odluku da izdvoji, mislim, oko 12 miliona maraka kako bi hidroelektrane Dabar platile svoje obaveze za neplaćene radove firmi Integral Inženjering iz Altaša, vjerovatno za bušenje tunela za buduću hidroelektranu Dabar? I drugo pitanje, zbog čega je odobreno, zbog čega ste vi platili 3 miliona maraka obaveza Elektrosemberije, kojim je rukovodio naš bivši kolega, sad ministar Ćorić, ako famoznoj kompaniji Prointer? Dakle, da li ste vi dovedeni na to mjesto kako bi finansirali dvorske tajkunske firme, prebacivali javni novac na račune tih dvorskih firmi i kako biste plaćali kampanju SNSD-a? Zbog čega i koliko novaca dajete za medijsko oglašavanje? Jedan podatak je vrlo interesantan, tiče se toga da su hidroelektrane Trebišnjice u izbornoj godini dali 180.000 maraka za oglašavanje medijima. Zamislite. A proizvode struju, naravno ništa ne prodaju na tržištu, nikakvo im oglašavanje ne treba. Hvala.